Štednja stanovništva u domaćoj valuti u posljednjih 11 godina porasla je više od 6 puta, odnosno preko 500% i krajem septembra 2023. iznosila je 116,4 milijarde dinara, što je rast od 98,3 milijarde. Istovremeno došlo je do pozitivnih promjena u ročnoj strukturi dinarske štednje koje se ispoljavaju u rastu učešća dugoročnih depozita. U istom periodu devizna štednja rasla je sporijom dinamikom u odnosu na dinarsku. Povećana je gotovo 80% sa 7,9 milijardi evra u septembru 2012. na 14,1 milijardu u septembru 2023. navode iz Centralne banke. S obzirom na to da Narodna banka Srbije redovno prati i analizira isplativost štednje u domaćoj valuti kao deo strategije o dinarizaciji domaćeg finansijskog sistema, u susret Svetskom danu štednje pripremljena je analiza isplativosti štednje za period od septembra 2012. do septembra 2023. godine, koja nedvosmisleno potvrđuje da je i u kratkom i u dugom roku isplativije štedeti u domaćoj valuti nego u devizama. Ključni faktori koji su pogodovali takvom rezultatu su makroekonomska i finansijska stabilnost u proteklim godinama, što znači stabilnost kursa dinara prema evru, devizne rezerve na rekordnom nivou, relativno više kamatne stope na dinarsku štednju nego na štednju u evrima, kao i povoljan poreski tretman prihoda od kamate na dinarsku štednju. Ona se ne oporezuje, dok se kod štednje u evrima prihod od kamate oporezuje po stopi od 15%. Neobnovljena štednja u dinarima, oročena na period od godinu dana u proteklih 11 godina, bila isplativija u čak 98% posmatranih godišnjih podperioda. Tako štediša koji od septembra 2022. štede u dinarima na ulog od 100.000 u septembru 2023. dobio bi 2.148 dinara, više od štediše koji u istom periodu oročio evre u protivvrednosti od 100.000 dinara. Štednja u dinarima oročena na 3 mjeseca bila isplativija od takve štednje u evrima u 90% posmatranih tromjesečnih podperioda, a dinarska štednja oročena na 2 godine bila isplativija od štednje u evrima u svim posmatranim dvogodišnjim podperiodima oročenja počev od septembra 2012. godine. U prošlih 11 godina bilo je povoljnije štedeti u dinarima i u kratkom i u dugom roku, što potvrđuju rezultati urađenih analiza. Dinamičan rast dinarske štednje u prethodnih 11 godina doprineo je da pokazatelj dinarizacije ukupnih depozita i privrede i stanovništvo bude više nego udvostručen. Dinamičan rast dinarske štednje u prethodnih 11 godina doprineo je da pokazatelj dinarizacije ukupnih depozita i privrede bude više nego udvostručen. Prema podacima za septembar 2023. iznosi gotovo 42%, dok je krajem 2012. bio 19,3%.